Kišne padavine periodično uništavaju na stotine kuća i privrednih subjekata. Najava meteorologa nije ohrabrujuća, ni za naredne dane, s obzirom da prognoziraju velike kišne padavine u narednih nekoliko dana. Padavine u obliku lokalnih pljuskova, vrlo često velikog intenziteta, očekuju se i narednih dana, posebno u centralnim, sjevernim i istočnim predjelima Bosne i Hercegovine. Drugdje padavine će biti nešto manjeg intenziteta, tako da cijeli prostor naše zemlje će biti dosta nestabilan, ali na ono što treba obratiti pozornost i pažnju kada su u pitanju rizici, jeste centralni, sjeverni i istočni dio Bosne i Hercegovine. Kišne padavine koje su pogodile cijelu Bosnu i Hercegovinu, a tako i Tuzlanski kanton, ne dozvoljavaju Panonskim jezerima da rade onako kako su oni planirali, iako ove godine slave jubilej od 20 godina. 1. juna ove godine je zvanično počela ljetna sezona na Panonskim jezerima u Tuzli. Završene su dugotrajne pripreme svih infrastrukturnih objekata kompleksa kao i administrativni poslovi vezani za uspješno otvaranje ovogodišnje ljetne sezone. Sve ovo iza nas u ovo vrijeme, ovih desetak dana je zaista katastrofa. Nama treba lijepo vrijeme, treba nam sunce, treba nam visoke temperature. Voda je idealna u smislu i kvaliteta, dakle bakteriološka, hemijska ispravnost je, mi smo dobili certifikat za to da je izvrsna. Tako da čekamo lijepo vrijeme i da krenemo sa komercijalnim radom u pravom smislu te riječi. Vremenske prilike za turizam u Tuzli od velike važnosti kako bi sezona Panonskih jezera bila uspješna. Pratimo prognoze, ona je takva da narednih 7 dana je također loše vrijeme, ali već krajem juna mjeseca mi zaista očekujemo da će se ovo smiriti, da će krenuti lijepo vrijeme i da će nam početi dolaziti gosti u većem broju. Prognoze su obećavajuće da će već od 20. juna vrijeme biti sa puno sunca i toplih dana, kazali su nam iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda, osvrnuši se na Tuzlanski kanton. Stabilizacija vremenskih prilika prema našim prognoznim modelima srednjoročne vremenske prognoze očekuje se od 20. juna u tom periodu, od tog datuma, postoje izgledi da ćemo imati duži i stabilniji period uz temperature prikladne godišnjem dobu, pa ponegdje i poneki stepen iznad prosječnih vrijednosti. One maksimalne od 20. juna mogu doći i do 30 stepeni Celzijusa na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine, odnosno na području Tuzle i Tuzlanskog kantona. Zanadati se da će se obistiniti prognoze meteorologa, te da ćemo barem od 20. juna uživati u čarima i početku najtoplijeg godišnjeg doba.